Prema nezvaničnim procjenama, ovom dionicom biciklističke staze svakog sata prođe između 300 i 500 biciklista, a oko 3000 Sarajlija svakodnevno koristi bicikl za prijevoz ili rekreaciju. Na 10 kilometara biciklističke staze saobraćajna kultura je na vrlo niskom nivou, kažu u Udruženju za razvoj i promociju biciklizma Giro di Sarajevo. Neću da budem lažno iskren da kažem da su svi biciklisti super i da svi poštuju saobraćaj, to apsolutno nije istina. I biciklisti, i pješaci, i vozači motornih vozila se moraju dodatno edukovati, da tako kažem, i moraju mnogo više obraćati pažnju na druge učesnike u saobraćaju. Neki biciklisti voze brzo i ugrožavaju sigurnost ostalih vozača na stazi, kažu u Giro di Sarajevo. Pješaci često umjesto pločnikom šetaju biciklističkom stazom, dok biciklisti ne poštuju znakove vozeći u pogrešnom smjeru. Zašto šetate biciklističkom stazom? Pa zato što sam navikao da nije bila prije biciklistička staza. Loše navike. A mislite li da je to u redu? Pa nije. Bilo bi dobro da ne idu biciklističkom stazom. Ima dosta pješaci, često hodaju stazom, a ima i dosta biciklista koji voze u kontrasmjeru. Ima pomalo, ali nije ništa strašno. Sve se da naučiti i savladati. Samo treba dobra volja. U Giro di Sarajevo smatraju da nedostatku saobraćajne kulture najviše doprinosi needuciranost svih učesnika u saobraćaju, u ovom slučaju posebno pješaka i biciklista. Kao što vidite, mi sada malo smetamo, ali dobro, vratili su se na stazu. Tu moramo skrenuti pažnju da ljudi apsolutno nisu edukovani kako da se ponašaju na njoj, pogotovo pješaci, tako da će taj problem ostati sigurno do kraja. To ljudi vrlo teško da će poštovati, osim ako se ne uključi policija i ne počne striktno kažnjavati. Šta bi trebalo uraditi? Edukacija, kažnjavanje? Pa i edukacija i kažnjavanje. Prvo edukacija, pa onda kažnjavanje. Edukacija. Ja mislim da edukacija da bi bila kažnjavanje. Znate kakva je situacija u Bosni. Ja mislim da ne bi bilo baš to povoljno. Izgradnjom dionice staze kroz Novi Grad i Iliđu problem biciklističke infrastrukture u Sarajevu samo je djelomično riješen, smatraju u Giro di Sarajevo. Više slobode u saobraćaju biciklisti će, kažu, dobiti kada stazama bude pokriven cijeli grad.